Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas zamenika ruskog ministra spoljnih poslova Aleksandra Gruška uoči sastanka s predsednikom Rusije Vladimirom Putinom u Sočiju 4. decembra, koji, kako je preneo ruskom zvaničniku, očekuje s velikom nadom. Kako je rekao Vučić, to će biti njihov treći ovogodišnji susret. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na autoputu Beograd-Niš prema prvim informacijama poginule su 4 osobe, a 6 je teško povređeno, rečeno je Tanjugu u MUP-u Srbije. U kombiju je bilo 9 radnika, dok su dvojica stajala ispred i čekala šleper kada su iznenada uočili kamion koji se približavao velikom brzinom. U saobraćajnoj nesreći su učestvovali kombi kragujevačkih registarskih oznaka i kamion kraljevačkih tablica, a nastradale osobe su se nalazile u kombiju. Bezbednostno-informativna agencija podnela je krivičnu prijavu Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici protiv NK i DL zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo špijunaža. Bezbednostno-informativna agencija prikupila podatke koji ukazuju na postojanje osnovane sumnje da se DL, bivši pripadnik MUP-a Srbije, svesno, tajno i organizovano uz materijalnu nadoknadu po nalozima pripadnika hrvatskih bezbednostnih i političkih struktura te lica koja se nalaze u prikrivenoj službi Sigurnosno-obaveštajne agencije Hrvatske na teritoriji Srbije angažuje na prikupljanju informacija koje imaju obaveštajni karakter, prenošenju istih navedenim inostranim obaveštajnim činiocima, saopštila je BIA. Radio televizija Vojvodine danas obeležava 7 decenija postojanja. Na današnji dan 1949. godine počelo je emitovanje programa Radio Novog Sada, a 26 godina kasnije televizijski program iz zgrade na Mišeluku počeo je da se emituje. 26. novembra 1975. godine Radio televizija Vojvodine danas emituje program na 7 platformi i 16 jezika. Svečanim koncertom u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi obeležena je 18-godišnjica Staropazovačkog gradskog hora, a publika imala priliku da uživa u bogatom repertuaru. Koncertom u aprilu obeleženo je prvi 9 godina postojanja, a novembarski je bio prava prilika da se osvrnu i na ono što su radili poslednjih godina. Kompozicije na ruskom, makedonskom, slovačkom, grčkom, romskom, italijanskom, pored pesama na maternjem jeziku, samo su deo njihovog bogatog repertoara. Na koncertu su nastupili operska pevačica Gordana Tomić, kontrabasista Ljubinko Lazić sa orkestrom, Željko Ivović za violončelo i Sanja Prgonjić za klavirom, zatim violinista Igor Vasiljević, a na kraju koncerta nastupili su i članovi Narodnog orkestra Staropazovačkog kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. Ove nedelje na trgu doktora Zorana Đinđića otvoren je mini sajam knjiga u organizaciji Narodne biblioteke Dosite Obradović i izdavačke kuće Otvorena knjiga. Od 25. novembra do 5. decembra ove godine održava se mini sajam knjiga u našem gradu na trgu doktora Zorana Đinđića. U ponudi mini sajma su izdanja više poznatih izdavačkih kuća: Lom, Otvorena knjiga, Leo Komerc, Vulkan, Laguna, Eurobook, Neven i Publikum Praktikum. Po sajamskim cenama radno vreme štandova mini sajma je od 9 do 18 sati. Preškolska ustanova Poletarac i Stare Pazove, tačnije vaspitači starijih grupa, realizuju projekat pod nazivom Zanimanja ljudi. U realizaciju ovog projekta danas su bili uključeni i zaposleni u radioteleviziji Stara Pazova. Decu veoma privlače igre vezane za razna zanimanja ljudi, naročito su im interesantna zanimanja policajca, pevačice, poštara, lekara i fudbalera. Kako bi se deci približila i predstavila zanimanja, u projekat koji realizuje preškolska ustanova Poletarac u Staroj Pazovi uključeni su i roditelji. Danas su Poletarci posetili radio televiziju Stara Pazova, govorili u radijski mikrofon, saznali čemu služe velike slušalice i šta je mikspult, posetili su TV studio i objasnili nam ko je to urednik. Folklorni ansambl Klas je izvođački folklorni ansambl Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Otputovao je sinoć u Češku, u grad Ostrava, na manifestaciju Dan uzajamnosti Čeha i Slovaka. Centralni program koji se održava u subotu nosi podnaslov Bez granica, jer je cilj manifestacije da se proširi i izvan granica bivše Čehoslovačke. Pored domaćeg ansambla Fogaš i Klasija, u celovečernjem programu će nastupiti gosti iz grada Mihalovce i Slovačke. Staropazovčani koji prvi put učestvuju na ovoj manifestaciji predstavit će se sa dve koreografije. U toku celog dana posetioci će u Domu kulture u Ostravi moći da se upoznaju sa tradicionalnom izradom božićnih ukrasa i starim zanatima. Najbitniju utakmicu u dosadašnjem delu sezone odigraće odbojkaši Jedinstva u subotu u Staroj Pazovi protiv ekipe Novog Pazara u okviru 9. kola Banka Poštanska Štedionica Superligi Srbije. Gosti iz Pazara trenutno su na začelju tabele, dok je Jedinstvo sa jednim bodom više i jedno mesto iznad na tabeli. Biće ovo sigurno derbi začelja, ali i utakmica koja će odrediti možda sudbinu ove dve ekipe kada je u pitanju opstanak u eliti. Odbojkaši Jedinstva su čak zamolili navijače da dođu u što većem broju i pomognu im protiv ekipe Novog Pazara. Utakmica počinje u 19 sati u hali u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi.
Nakon jutarnje kiše nebo nad Starom Pazovom i okolinom se razvedrilo. Najviša dnevna temperatura danas je iznosila 14 stepeni, za vikend hladnije, mestimično oblačno sa povremenom kišom. Najniža temperatura će biti oko 1 stepen, najviša dnevna od 9 stepeni. Informaciju o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.